Međunarodni sajam informacijono-komunikacijonih tehnologija u Novi Sad dovodi brojne srpske i strane kompanije. Izuzetno sam zadovoljna što je ovde 50 kompanija iz više od 20 zemalja. Hvala vam što verujete u koncept prvog međunarodnog ICT samita na Zapadnom Balkanu koji se dešava na Novosadskom sajmu. Poseban paviljon na sajmu bit će namenjen srpskim početnicima u biznisu i inovatorima. Tokom tri dana proći će punu obuku o tome kako da svoju ideju iznesu na tržište i postanu ozbiljne firme. Impresioniran sam onim što sam video i čuo. Želim da čestitam organizatorima i učesnicima. Digitalizacija danas ima nemerljiv značaj. Ubeđen sam da nam svima donosi mnogo mogućnosti. Posebno pomaže Srbiji i regionu Zapadnog Balkana da ubrza ekonomski razvoj. Biće organizovana i dva takmičenja: Startup Tech za najbolje tehnološke inovacije i Future Agro Challenge Srbija za najbolje inovacije u poljoprivredi. Šampioni će se direktno plasirati na svetsko finale u Grčkoj.